Kurs i brzina cilja. Kurs i brzina cilja. Kurs 87, brzina 20. Kurs 87, brzina 20. Pripremi se za raketni napad. Cilj u smjeru 270, daljina 20 milja. Izvrši kompleksnu provjeru raketa. Izvrši kompleksnu provjeru prve i druge. Raketni napad. Ljudstvo u zaklone. Ljudstvo u zaklone. Primi cilj. Primi cilj. Cilj otkriven. Prati tačno. Daljina 25, smjer 180. Sledi odbrojavanje. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Start prva je izvršen. Start druga je izvršen. Вина в том, что нас разбросала судьба, в том, что в прошлое